Delegacija je obišla razvojno-istraživački centar kompanije, laboratoriju kao i poligon za testiranje guma. Gojkovićeva je podsjetila na to da je prilikom nedavnog pokretanja serijske proizvodnje u fabrici u Srbiji predsjednik Republike Aleksandar Vučić istakao da je reč o najvećoj greenfield investiciji ikada realizovanoj u našoj zemlji. Prema rečima predsjednice pokrajinske vlade, ova investicija ima veoma važnu ulogu u razvoju ekonomskih odnosa između Srbije i Kine i potvrda je veoma dobrih odnosa dveju zemalja. Sagovornici su se saglasili da Kinu i Srbiju veže veliko prijateljstvo i veoma dobra saradnja koja se kontinuirano unapređuje zajedničkim investicijama i projektima. Sekretar Shin Si rekao je da je Kina zahvalna na podršci koju Republika Srbija pruža realizaciji kineskih projekata u našoj zemlji i najavio skoru posetu pokrajinskoj vladi radi razmatranja mogućnosti novih investicija. Direktor kompanije Van Feng istakao je da je Linglong Tire jedna od vodećih proizvođača guma u Kini i svetu. Feng je ovom prilikom istakao da je ta kompanija zadovoljna poslovanjem u Srbiji, zahvalivši na podršci investicionom projektu te firme u Zrenjaninu. Fabrika guma Linglong predstavlja prvu evropsku fabriku ovog kineskog proizvođača i najveći strani investicioni projekat u Srbiji sa ukupnom vrednošću investicije od preko 1 milijarde evra.